Petković je povodom napada opozicije u vezi sa odlukom podsjetio na to da je 2011. godine Borko Stefanović potpisao sporozum o slobodi kretanja, u kome je u tačkama 6, 7 i 8 prihvatio RKS tablice kao i prištinske lične karte i vozačke dozvole. Upravo je pozivajući se na taj sporazum Kurti doneo odluku o takozvanom reciprocitetu što je posljedicu imalo sprečavanje slobode kretanja i ogoljeno institucionalno nasilje Prištine prema srpskom narodu na Kosovu i Metohiji objasnio je on. Prema njegovim riječima jučerašnjom odlukom vlade Srbije omogućena je sloboda kretanja i olakšan svakodnevni život Srbima koji žive u kosovskom Pomoravlju centralnom Kosovu, Štrpcu, Metohiji kao i na severu pokrajine, koji je posebno bio meta napada Kurtija upravo zbog tablica. Petković je naglasio da registarske tablice nisu nikakav simbol državnosti, baš kao što to nisu ni lične karte, jer da jesu pritisak da priznamo takozvano Kosovo bi prestao još prošle godine kada smo omogućili korišćenje prištinskih ličnih karata. Slobodan protok ljudi, robe, usluga i kapitala predstavlja temelj garantovanih prava na kojima počiva i Evropska unija, podvukao je on i dodao da je zato najnormalnije bilo da učinimo sve kako bismo bar malo malo olakšali život Srba, čija prava uključujući i slobodu kretanja Kurti gazi svakoga dana. Za nas će dobrobit Srba u pokrajini uvek biti na prvom mestu i ispred dnevno političke borbe, a spremnost na kompromis i normalan život važniji su od igranja budućnošću našeg naroda, od koga nikada nećemo odustati, zaključio je direktor kancelarije.